Počet ćemo sa romantičnom viješću. Kenan Dogulu rekao je da je 16 puta prosio svoju suprugu Beren sat, a 6 puta čak kupovao prstenje. Moja supruga je poput bašte koja se svaki dan mijenja i raste. U njoj cvjetaju razni cvjetovi. Zaljubim se u nju svako jutro. Živimo u istoj kući, ali pišemo stihove jedno drugome. Ona u jednoj, a ja u drugoj sobi, ispričao je Kenan. A kada smo kod Beren sat, gledaoci i blogeri kontaktirali su rukovodstvo kanala D preko društvenih mreža, zahtijevajući da tokom karantina ovaj kanal ponovo emituje seriju Zabranjena ljubav u kojoj je ona igrala. Kanal D je saslušao zahtjeve gledalaca Turske i uslišio im je želju, tako da radnim danima serija će ponovo biti emitovana u 10:45 ujutru. A Kerem Bjursin i reditelj Mu Tunç imali su zajedničku emisiju uživo. Glumac je rekao da on pere rublje dok sjedi kod kuće. U karantinu sam već 21 dan. Zanimam se pranjem veša. Ja još od studentskih dana perem odjeću sam. Međutim, imam takvu problematičnu sušilicu rublja da su mi sve majice i pantalone smanjile veličinu. Kan Yildirim pomoći će 20 porodica, Onur Saylak 20 porodica, Kivan Štatlitug 1000 porodica, Elçin Tangu 35 porodica, Serdar Ozer 15 porodica, Zeynep Çamci 40, Nebahat Çehre 50 porodica, Riza Kadžoglu 50 porodica, Uraz Kajgilaroglu 50 porodica, Nurgul Yeşilçay 100 porodica. Lista zvijezda koje su se odazvali pozivu Haljuka Leventa obnavlja se međutim svakog dana. Pridružili su se još ovoj kampanji Halit Ergenç koji će izdržavati 175 porodica naredna dva mjeseca, zatim Ozge Ospirinđi 100 porodica, Buržu Biricik 20 porodica. Glumac Furkan Palali podržava još i istraživačke i medicinske centre. Ovoga puta glumac je poslao hranu medicinskoj ustanovi u Umrani. Pored toga i Furkan učestvuje u kampanji Haljuka Leventa. Glumac je hranu poslao i u medicinski istraživački centar u Anadoli koji se bori protiv virusa, a Furkan će tokom naredna dva mjeseca da se brine za potrebe 35 porodica. Kao što rekao smo, ovaj spisak se svakoga dana dopunjava novim zvijezdama, a ima i oni koji ne žele previše toga da iznose u javnost, poput Hazal Kaje koja recimo pomaže, ali ne znamo koliki broj porodica jer ona želi da to ostane tajna. Glumica Jagmur Tanrisevsin koja je glumila Edge u seriji Dala sam joj ime Feriha i muzičar Okzuhan Koç raskinuli su u oktobru prošle godine, međutim par nije mogao izdržati jedno bez drugog. Viđajući se na zabavama sa zajedničkim prijateljima, par se počeo ponovo sastajati, a po riječima njihovih prijatelja oni su zajedno u karantinu. Unuka glumice Hulije Koçigit, Aslişah Alkoçlar, viđena je u regiji Etiler. Aslişah su, dok je napuštala prodavnicu čokolade, dočekali novinari. Djevojka je priznala da vrijeme provodi kod kuće baveći se sportom. Na pitanje je li istina da ste raskinuli sa Alpom Navruzom, Aslişah se samo zahvalila novinarima i krenula prema autu. Naime, već neko vrijeme se šuškalo da su ovo dvoje mladih u vezi. Biran Damla Yılmaz poštuje karantin i ostaje kod kuće. Glumica nije stidljiva pa svoju rutinu dijeli sa pratiocima. Tako je pokazala da puno vremena provodi u kuhinji. Glumica je javno priznala da je kuvanje za nju nešto poput terapije.
A Murat Yildirim, uspješni glumac koji trenutno igra u seriji Ramo, također pomaže siromašnima. Primjećen je u gradskom hipermarketu Kavadžik tokom procesa kupovine. Na snimku se vidi da je glumac lično kontrolisao pakovanje paketa koji će biti poslati porodicama. Mlada glumica Jansin Chekili dala je izjavu putem društvenih mreža da je njen test na virus korona bio pozitivan. Glumica je poznata po ulogama u TV seriji Ptica ranoranilica, Čudesni doktor i Dijete. Kivan Štatlitug nedavno se nije osjećao dobro pa je otišao u najbližu bolnicu. Glumac je to objavio na društvenim mrežama, rekavši još da očekuje rezultate testa na koronavirus. Prema objavi Hurijeta, Kivan Štatlitug nastavlja liječenje kod kuće. Podsjetimo da je nedavno Kivan hospitalizovan sa sumnjom na virus korona, ali rezultat testa bio je negativan, mada mu je dijagnostikovana upala pluća. Međutim, čak i takva ozbiljna dijagnoza izazvala je olakšanje i radost kod njega i njegove supruge i brojnih njegovih obožavalaca. Trenutno Kivanč nastavlja ambulantno liječenje i karantin u svojoj kući u Kemer Burgazu. Njegova supruga Baša Kizer ne ostavlja ga ni na trenutak samog, strogo slijedi upute ljekara, lično brine o zdravlju njegovom, čak i kuva za njega. Želimo mu dobro zdravlje. A Burak Ođevit poklonio je svojoj supruzi vrijedan poklon, svoj supruzi Fahrije Evđen, koja je svoju karijeru žrtvovala zarad jednogodišnjeg sina Karana. Postalo je poznato da je glumac svojoj supruzi poklonio sat Rolex Date Just Gold koji vrijedi 170.000 lira. Fahrije, koja ostaje kod kuće i brine o djetetu, bila je zadovoljna ovim iznenađenjem, a priča se da će iduće godine glumica razmotriti pristigle ponude za snimanja koje su je stigle. A nakon skandaloznih izjava, Džan Jaman je potonuo na dno. Nakon što je odslužio vojsku, glumac neko vrijeme uopšte nije izlazio iz kuće, a sada to čini zbog virusa, ostaje kod kuće. Ali čak ni to ne sprečava novinare da ga prozivaju po naslovnim stranama. On se naime pojavljuje ponovo u skandaloznim naslovima, međutim ovog puta u zemljama Bliskog istoka. Jedan od sajtova u Jordanu pisao je tako ovih dana da ne postoji čak više ni prijateljstvo između Džana Jamana i Demet Ozdemir i dodao jedan citat. Više neću imati veze sa koleginicama iz profesije. Sve ih poštujem, ali neću imati ljubavnih odnosa sa njima. Ne nagovještavam, ne izdvajam nikoga posebno. Govorim uopšteno da ljubav između glumca i glumice u većini slučajeva nije uspješna, izjavio je Džan. I za kraj, za one koji još nisu svjesni činjenice, podsjećamo da serija Ambasadorova kći je otišla na odmor do jeseni, tako da će 16. epizoda biti tek u septembru.